Put oslobođenja, put povjerenja. Novo imenovani ambasador SAD-a u Bosni i Hercegovini, Eric George Nelson, stići će u našu zemlju nakon što njegovo imenovanje potvrdi Senat te zemlje, potvrđeno iz američke ambasade u Bosni i Hercegovini. Nelson je dugo u diplomatiji i čovjek je od povjerenja američkog predsjednika Donalda Trumpa. Analitičari ne očekuju promjenu kursa politike prema Bosni i Hercegovini. Nelson je radio u kabinetu ministra vanjskih poslova Sjedinjenih Američkih Država. Služio je u 7 misija, uključujući pozicije zamjenika šefa misije i glavnog oficira. Službu je započeo kao dobrovoljac mirovnog korpusa u Liberiji. Poznaje španski, njemački i italijanski jezik. On je dugo godina u State Departmentu i uključuje diplomata koji se bave, jel, bliže republikancima. Za američku administraciju, nezavisno je li reč o Trumpu ili bilo kome drugom, prvo, čitav region nije prioritet, može biti samo indirektno interesantan, a drugo, ako već reč o regionu, onda je prioritet problem između Srbije i Kosova. Vidim da su to odlučni ljudi, direktni ljudi, odlučni poznavaoci prilika u Bosni i Hercegovini i to mi daje za pravo da kažem da će politika prema Bosni i Hercegovini biti jače izražena, bit će, da kažem, na jedan direktni način implementirana i to se neće svidjeti onima koji se protive demokratiji. Ipak unutar Bosne i Hercegovine moglo bi doći do promjene odnosa. S jedne strane, vladajuća bošnjačka stranka SDA i Bakir Izetbegović izuzetno su naklonjeni predsjedniku Turske. To ne ide na ruku BH politici, smatra analitičar Žarko Papić. Mislim da se SDA, pa onda Bakir Izetbegović posebno, napravio ozbiljnu spoljnopolitičku grešku sa jačanjem veza sa Erdoganom, koji je opet sad u konfliktu sa Amerikancima. To se u diplomatiji registruje. S druge strane, vlast u Republici Srpskoj očekivala je i najavljivala blagonaklonost Trumpove administracije. Milorad Dodik je u nekoliko navrata za vrijeme predsjedničke kampanje u Americi davao podršku Donaldu Trumpu. Mislim da je ovaj novi ambasador napravio jednu analizu sa svojim kolegama i svojim šefovima i da su podvukli crtu u tom smislu. Mislim da će američka politika biti konkretnija, direktnija i da ćemo to vrlo brzo da utvrdimo. Uticaj Rusije i Turske na Bosnu i Hercegovinu možda bi mogao pojačati i probuditi evropski i američki interes za našu zemlju. To će vjerovatno biti dio analize, ali i strategije novog ambasadora u Bosni i Hercegovini.